Nacrt novog trogodišnjeg programa zapošljavanja sa akcionim planom koncipiran je na onim merama koje su dale dobre rezultate u prethodnom trogodišnjem periodu i njih ćemo zadržati, kaže za televiziju Pirot Nenad Petrović iz Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj. Sam program koncipiramo na način da obuhvatimo sve ono što je bilo dobro u prethodnom periodu i da praktično mere koje su dale dobre rezultate zadržimo i za naredni trogodišnji period. Naš akcijni plan se realizuje sa 97% realizacije prošlo trogodišnjeg plana, tako da je to izvanredan procenat. Naše mere su sve do jedne u rasponu 95% do 100%. Tako da ako se to samo posmatra, znači da smo mi na pravom putu i da naše mere koje smo planirali daju efekta. Aktuelni plan zapošljavanja sastoji se od 10 mera počev od programa samozapošljavanja. Ono što menjamo u nacrtu novog programa zapošljavanja su veće ulaganja u mere za koje postoji veće interesovanje, ističe Petrović. Ono što smo vidjeli iz godine u godinu da interesovanje za određene mere jenjava, dok za druge mere postepeno raste i shodno tome, na osnovu analiza koje smo proveli pre izrade samog ovog programa zapošljavanja, mi ćemo u budućem periodu koncipirati budžet na način da upravo ono što smo vidjeli da pada interesovanje za određene mere, tu ćemo smanjivati budžet, a za mere za koje postoji sve veće i veće interesovanje iz godine u godinu, tu ćemo opredeliti nešto veće sredstva. Budžet programa zapošljavanja sa akcionim planom za ovu godinu iznosi 20 miliona dinara. Ono što nas očekuje, kaže Petrović, je raspisivanje javnog poziva ka poslovnim bankama namenjen privredi. U drugoj polovini godine raspisat ćemo i konkurs za stare i umetničke zanate, dodaje Petrović.